1-0 za nas. Boga mi, bila je opasna utakmica, odlično igrate. Da li je bio neki period pripremljenosti, treninga? Relativno kratko, nekih par dana. Dobro. Da li je bitan tu neki zajednički stav, timski rad? Da, bitan je timski rad, kao i na poslu, tako i ovdje. Pa mi smo prezadovoljni. Mada mi uvijek volimo više golova, jedan gol jeste onako za nas. Za naš standard malo, jel da, devojke? Ali da. Ta ekipa predškolske ustanove Radost, tako? Koliko ste se spremali ovo ili ste vi tokom cijele godine spremni u radu sa djecom? Mi smo se uopšte spremali, znači. Mi se s djecom spremamo, znači svakodnevno u radu. Mi smo se ovdje prijavili više radi rekreacije i radi druženja i to tako smo i shvatili. Znači. Recite mi, vi navijate za djecu tokom godine, da li djeca bodre vas i da li znaju da ste vi ovdje? Pa bodre nas, ali zbog ovih vremenskih uslova, mnogo njih nije moglo da dođe, ali su tu pojedini roditelji koji nas bodre. Eto, tako. Da li ima i nesuglasice ili ste zaista svi kao jedan? Ja mislim da smo svi kao jedan. Obzirom da se nismo ni pripremali, bukvalno nijednog dana treninga nismo baš ni u kondiciji, ali smo zadovoljni uspehom. Ukoliko je sljedeće godine, nadamo se, svi budu druge radničke sportske igre, da li već znate kako treba sve i da li znate taktiku? Pa sad smo iskusili nešto novo i tako da ćemo se naravno i sljedeće godine prijaviti. Jeste da je kiša, ali šta ćemo, to je viša sila. Vaši utisci uopšte, kako protiče takmičenje? Pa takmičenje protiče za sad sasvim korektno, malo nas vreme ne služi, ali dobro, mi smo juče pokušali da bi nadoknadili od prethodnog dana, u srijedu je prekinuto takmičenje da u salama, organizovali smo salama, međutim nema to svrhe, ovo su radničke igre, nisu profesionalne. Draži gara je okupljanje ljudi, tako da smo doneli odluku da će se sva takmičenja do finala održavati na sportskim terenima. Ukoliko je kiša, prekinut ćemo. Nećemo se držati roka do 28. Jednostavno produžit ćemo igre dok se završe. Bitno je da ljudi uživaju u svemu tome. Nije nam cilj da organizujemo igre da bi organizovali, nego da bi stvarno svi uživali. Tako da vidjeli ste, znači ovdje ćemo održavati. Ukoliko nas kiša otera, nastavit ćemo sutra, prekostra, pa do toku sljedeće nedelje. Nadamo se da će završiti. Recite mi samo, imali nekih nepravilnosti, da li ima nekih problema, povreda, težih? Pa nema težih povreda, uglavnom su lakše povrede, sanitet vozila je uvek tu prisutno, bilo je nekih lakših povreda, imali su negdje, mislim, 3 ili 4 intervencije, ali sve su to uglavnom lakše povrede, mišić, pad, uglavnom ništa strašno. Uđite u blok. Blok, uđite na mjesto, uđite u blok. Super. Je bilo naporno? Jeste. 400 metara ste li ovih dana trenirali? Malo. Dobro, šta očekujete narednih dana? Pa vidjet ćemo, borimo se. Ušli smo u finale. Igrao sam danas prvi meč, četvrtfinale, odnosno igramo za četvrtfinale sad. U osmini finale igrali smo sa 2 gospodina. Za malo smo pobedili, bili su jako dobri. Inače, što se tiče turnira, interesantno, ljudi se druže, ima i svih firmi i preduzeća koja postoje u Čačku. Mi igramo drugu ligu Srbije,
naš Pikado klub iz Kraljeva. Pikado klub iz Čačka je prvoligaš. Tako da, kogod ima vremena, neka baci. Učestvali smo u fudbalu, košarci, odbojci, bacanju kugle, šahu. To je to. Za Pikado, u stonom tenisu smo već osvojili treće mjesto. Očekujemo još dobrih rezultata. Vi ste mala, ali odabrana ekipa. Vidjela sam da zaista imate jako puno uspeha. Pa evo, koliko je uopšte spremnost i taj neki sportski duh vrlo bitan ovdje, a koliko i može neko druženje? Pa što se nas tiče, mi inače radimo vrlo stresan posao i nama sport i rekreacija veoma znači u našem poslu i za naš dalji rad. Tako da ovo je jedna fenomenalna manifestacija, mi je svim srcem podržavamo i gotovo čitav kolektiv učestvuje u ovim igrama. Možemo očekivati sljedeće godine masovnije? Pa mi očekujemo sigurno barem za 50% da će biti više učesnika, bit će još nekih sportova, kao što znate, mi smo već dali anketu, ono što je sigurno izvesno da će badminton biti sljedeće godine. Vaši utisci uopšte o prvim radničkim sportskim igrama, da li je ovo trebalo Čačku? Naravno, što pre. Ja bih samo preporučila u junu da se održava i da ne bude kiše. Svakako, mi se nadamo i zimskoj, ovo bile su letnje, sad čekamo zimske.